Na području opštine Šamac, kao i u većini opština i gradova, nevladinih udruženja i organizacija ima u oblasti sporta, kulture, ekologije i zdravlja, poljoprivrede i drugih, i za njih opština izdvaja novac u opštinskoj kasi. Svoje grantove u budžetu opštine imaju Crveni krst, Sportski savez, Opštinska boračka organizacija, Udruženje ratnih vojnih invalida i Društvo u oblasti kulture, za koje su predviđena posebna sredstva. Ona svaki ima svoj grant, pa tako udruženje imaju 15.000 maraka, Boračka 50.000 maraka, Crveni krst 36.000 maraka, ratni vojni invalidi 5.000 maraka, sportska organizacija 240, kad to sve saberemo, znači opština na nivou godine neđe izlaze 420.000 maraka kad su u pitanju, znači, nevladin sektor. Prema Bajkanovićevim riječima, od 58 udruženja građana koja su registrovana na području opštine Šamac, manji broj je aktivan i spreman da za svoje projekte obezbedi sredstva konkurišući na različite adrese. Ostali se uglavnom oslanjaju samo na lokalni budžet, zbog čega je u pripremi nova odluka o finansiranju nevladinih organizacija. Biće javni poziv raspisan, tako da će se morati aplicirati, tako da će jedan dio vjerovatno otpast onih koji se do sada čekali da samo konkurišu za sredstva sa jednom molbom, sada će morati raditi, znači, projekat. Sredstva iz granta koji je predviđen za udruženje iz oblasti kulture koristi Kulturno-umjetničko društvo Šamac. U tom grantu, bar do sad, nadam se da će tako i ostati, imamo najveći udio, jer u toku godine imamo manifestaciju koja je međunarodnog karaktera i koja je od opštinskog značaja proglašena skupštinskom odlukom. Imamo jedno međunarodno putovanje gdje predstavljamo Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu i godišnji koncert krajem godine. U razgovoru sa predstavnicima nekoliko nevladinih organizacija saznali smo da imaju dobru saradnju sa lokalnom zajednicom i da im izlaze u susret koliko mogu. Međutim, neki od njih, da bi lakše konkurisali za sredstva kod krovnih ali i međunarodnih donatora, pokušat će da djeluju zajedno. Pokušavamo ovih dana zajedno sa ostalim udruženjima, sa udruženja za pomoć slijepim i slabovidnim, odnosno gluvim i nagluvim licima, da napravimo jednu koaliciju, stvorimo jedno udruženje koje bi se kao takvo pojavilo za pomoć u projektima zajedno kao partneri sa opštinskom nadležnom službom. Omladinski centar Šamac je odnedavno aktivan i već ima podršku Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske i ove godine će postati članovi mreže omladinskih centara Srpske. Mi trenutno smo u procesu dva projekta koja mi radimo bez, tako reći, ičije pomoći na naše mišiće, a to je osnivanje jednog infoportala, omladinskog infoportala, koji bi uređivali ovi srednjoškolci. I jedan projekat smo isto u procesu, a to je osnivanje omladinskog radija Šamac, koji bi bio tu isključivo na lokalnoj varijanti. Lukić ističe da će se u svom radu, a u saradnji sa stručnim osobama, bazirati na poboljšanje kvaliteta života mladih ljudi na području opštine Šamac. U tome će im značajno pomoći i prostorija koju su, zahvaljujući odluci Skupštine opštine, dobili na korištenje.